Predsjednik sindikalne organizacije preduzeća Zastava oružje Dragan Ilić poručio je telefonom preko razglasa kolegama koje su danas organizovale jednosatni štrajk upozorenja da nema odustajanja od zahtjeva i da će insistirati da se povuče odluka o njegovom otkazu. Ilića je jutro sačekala i zabrana ulaska u krug fabrike. Rečeno mu je da je dopušteno da sindikalne aktivnosti organizuje u plavoj sali, ali da taj prostor prema njegovim rečima nije predviđen za delovanje sindikata. Ovo je jako veliki udarac na sindikalizam u Srbiji, na demokratske norme, na demokratske principe, da se potpuno bez razloga otkazuje ugovor o radu jednom predsjedniku sindikata, bez ikakvog obrazloženja, valjanog kakav bi trebao da bude opravdan. Podršku Iliću uputilo je više od 30 kolega iz različitih sindikalnih organizacija i udruženja. Ova odluka će i rješenje pasti već kod inspekcije rada. Inspekcija rada kad bude došla vidjet će da nikakva šteta nije nastala za fabriku, da je presindikalna organizacija izlazio službenim potrebama da radi posao za sindikat i za fabriku. I potpuno je neshvatljivo sa pravne strane da se hvataju za argumenat koji nema utemeljenje u nekoj ozbiljnoj šteti za fabriku. Ako po kolektivnom ugovoru jedan radnik može da ne dođe 5 dana na posao i da ne dobije otkaz, ili 8 dana u toku godine, a predsjedniku sindikata date zato što krećući se u automobilu nije čekirao, jasno je da se radi o nameri da se ugasi najmoćnija sindikalna organizacija, akciono najsposobnija u Srbiji. Kako je najavljeno, obustava rada od sat vremena trajaće do ponedeljka. Ako se do tada ne povuče odluka o otkazu ugovora o radu Draganu Iliću, radnici fabrike Zastava oružje za ponedeljak najavljuju generalni štrajk. Predsjednik sindikata Namenske tvrdi da mu je otkaz uručen jer se nije čekirao pri izlasku iz fabrike, mada naša ekipa danas nije imala uvid u taj dokument. Sa druge strane, iako smo pokušali da stupimo u kontakt sa menadžmentom Kragujevačke fabrike, danas nismo dobili odgovor.